I poštovani gledate YouTube kanala ZNG TV, dobrodošli u zadnje kolo Hokman Kupa u Australiji. Evo sad ćemo odigrati zadnje kolo gdje Bosna i Hercegovina igra s Katarom. Evo nakon što smo odigrali neriješeno sa Bolivijom 1-1, pa smo pobijedili Kongo jučer 2-0. Evo sad igramo sa Katarom ovu zadnje utakmicu za pobjedu. Da vidimo stanje na tabelama. U grupi A Belgija ima 6, Španija 3, Australija 1 i Panama. U grupi B Bosna 4, Bolivija 2, Katar 2, Kongo 1 bod. I sad idemo odlučujući meč. Burhan, Kasova, Ali, Mukhtar, Ismail, Mukhtaif, Burdhaif, a ova imena, brate, ne može niko. Fin stanje. Čovjek i pok. Prva šansa i loptu u gol. Đurić, Milan Đurić. Dobra šansa, bravo Milane majstre. Ovo je šta. Nažalost, Katar vodi 1-0. Katar vodi 1-0. Šteta. Abdullah. Pjanić, loše.
Idemo Džeko do kraja. Ah! To će bi ni mogu. Joj, što koči ovo, bože ti sad ću. I kraj. I počinje drugo povrijeme utakmice. Pjanču, nikoga gore nema. Ujić, loše.